Veliki broj mališana u pratnji roditelja učestvuje u Bijeljinskoj rolerijadi. Imali su priliku da pokažu takmičarski duh, ali i da promovišu zdrav način života, koji je posebno važan za njihov uzrast. Današnji događaj imamo otprilike 150 metara staze, tako da bi mogli od najmanjih građana do tinejdžera da učestvuju. Nije trka u pitanju, nego, da kažemo, revijalna vožnja, jeli, rolera, zatim skejtova i sve ostalo što su točkići. Biće nagrade, svakako svi učesnici će dobiti medaljice. Za najmlađe ovo je važan dan kada mogu da pokažu svoje umijeće vožnje rolera i skejtova. Roler vozim jedno sigurno 4 ili 5 godina. Reci mi, je li teško savladati vožnje? Pa u početku jeste, ali kad navikneš nije. Evo danas ova trka, ti si došla da se takmičiš. Da. Je to lijepo? Da, meni se mnogo sviđa i prošle godine sam bila. Jesi bio i prošle godine? Jes. I kakva je vožnja ova organizovana? Pa zanimljivo je baš lijepo učestvovati. Današnja aktivnost ujedno i posljednja u okviru ovogodišnje sedmice Evropske mobilnosti. Imali smo niz aktivnosti, uglavnom su to aktivnosti na otvorenom koje promovišu zdravije načine života, aktivne načine kretanja, zaštitu životne sredine, što jeste cilj u suštini da podižemo svijest o svim tim pitanjima, tako da smo imali do sada više od 530 učesnika. Biciklijada, na primjer, je jako dobro prošla sa više od 200 učesnika, treninzi na otvorenom, zatim događaj koji je bio za djecu sa poteškoćama u razvoju, inkluzivni događaj koji je obuhvatao veći broj djece, određene sportske aktivnosti. Evropska sedmica mobilnosti u Bijeljini je održana po treći put. Odziv građana je sve veći, kažu organizatori. Za iduću godinu planovi će biti prilagođeni potrebama i željama građana.